Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi intenzivnim radom identifikovali su i priveli 27-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, teška dela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. On se sumnjiči da je 5. avgusta u Staroj Pazovi, upravljajući automobilom Renault, udario 64-godišnju ženu koja je prelazila preko pešačkog prelaza, a potom pobegao. U ovoj nezgodi žena je zadobila teške telesne povrede. Protiv osumnjičenog će nadležnom tužilaštvu biti podneta krivična prijava u redovnom postupku. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić počinje dvodnevnu posetu u Briselu, gde se danas u sedištu NATO-a u oči nove runde dijaloga sa Prištinom sastao sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Razgovarali su o bezbednosnoj situaciji na Kosovu i Metohiji, posebno na severu Kosova i Metohije, kao i o uspostavljanju bolje komunikacije i saradnje sa NATO-om, čija je misija povećala svoje prisustvo na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak. Vučić će razgovarati i sa šefom evropske diplomatije Josepom Boreljom, specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom, kao i sa Albinom Kurtijem. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici utvrdila predlog pokrajinske skupštinske odluke o rebalansu budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za 2022. godinu. Novi obim budžeta iznosi 95,16 milijardi dinara, što je povećanje od 5,96 milijardi dinara, odnosno 6,68%. Rebalans budžeta ostvaren je najvećim delom u povećanim prihodima od poreza na dobit 5,37 milijardi dinara. Između ostalog, rebalansom su obuhvaćena i ulaganja u domove kulture, osnovne i srednje škole. Izvesno je da školska godina počinje na vreme 1. septembra, kako je i predviđeno kalendarom obrazovno-vaspitnog rada za školsku 2022-2023. godinu, saopštili su za Tanjug iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Sastanak tima za škole biće održan u četvrtak, a na sastanku će se još jednom razmatrati preventivne i sanitarne mere i preporuke. Epidemiolog Branislav Tiodorović je kazao da će nakon procene za desetak dana medicinski deo kriznog štaba, u slučaju da je to potrebno, predložiti odlaganje početka školske godine za 7 dana, ali da je trenutna epidemijska situacija takva da školska godina može da počne na vreme. Završni ispit u avgustovskom roku u skladu sa kalendarom aktivnosti za sprovođenje završnog ispita na kraju osnovnog obrazovanja i vaspitanja za školsku 2021-2022. godinu počeo je danas, a održavaće se i sutra i prekosutra, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Završni ispit u avgustovskom roku polažu samo oni učenici 8. razreda koji iz različitih objektivnih razloga nisu polagali u junskom roku. Konačni rezultati završnog ispita će biti poznati 22. avgusta, a u ovom roku planirano je da polaže 766 učenika. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura do 22 stepena, najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.